Viljamovka Takovo 120 flaša, Čivas Regal 15 flaša, Courvoisier konjak 12 flaša, Jack Daniels 160 flaša, Liker Baileys 10 flaša, Rubino Vinjak 10 flaša. Ovo nisu podaci sa popisa nekog supermarketa u Indiji. Ovo su podaci iz javne nabavke za robu široke potrošnje opštinske uprave Indije. Po našem mišljenju, nije racionalno davati godišnje toliki novac građana za ovo, u pitanju oko 3 miliona dinara. U tih 3 miliona dinara nalazi se i voda, i sokovi, i razno. I po našem proračunu u opštinskoj upravi i drugim organima popije se oko litar žestine dnevno. S obzirom da građane zanima, a i nas, ovim putem pitamo gdje odlazi sav taj alkohol.